Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Danas radimo burek. On je zbližio da homogenost komentira današnje utakmice, mi se vidimo u Europi su dali do znanja, izvolite vi sada poduzeti odgovarajuće korake. Na ovaj sad način, ako smo se riješili plina iz Rusije, dobili smo druge energente iz drugih dobavnih pravaca, sad se Europa okreće svoje vlastove proizvodnje strateških proizvoda koje treba biti u Europi, ali Europa nalazi nova tržišta za proizvodnje. Raspoređivati mirovne snage u Ukrajini. A Trumpov mirovni plan izostavljanje Europe iz Njam, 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 njam.